Poštovana i cijenjena braćo, uvaženi i cijenjeni majke i sestre, neka je hvala našem gospodaru, Allahu Dželešanu, salavat selam, neka su njegovom miljeniku i poslaniku, Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovom časnom i plemenitom rodu, njegovim ashabima, i molim Allaha Dželešanu da se svima nama smiluje, da nas napravi put u puti, da nas pomogne sa onime što će nas dovesti do milosti njegove i do lijepoga života i ovoga i budućega svijeta. Kada nas uzvišeni Allah Dželešanu besnaži u svemu onome što bi nas vodilo ka njegovoj srdžbi i kaznama i ovoga prolaznoga i onoga budućega vječnoga svijeta. Molim Allaha Dželešanu da milost svoju ukaži našim umima, među njima posljedice našoj nevinih šehidima. Te molim Allaha Dželešanu da milošću svojom podari izlaze i rješenja svima onima koji su u patnjama, boli, dunjalučkoj, posljedice naše braće u Palestini. Draga braćo i drage sestre, uzvišen je Allah Dželešanu ljude kada je stvorio i prije nego što ih je stvarao, znao je kakvi će biti, šta će činiti i raditi. Zbog toga kada ih je stvorio, predodredio je sudbinu njihovu koja nije predodređenje kojim im je ruke vezao, već im je samo jasno dao do znanja da prije nego što ih je stvorio i što je dao da udahnu zrak ovoga prolaznoga svijeta, znao je kako će ko od ljudi, pa ne samo i ljudi, nego i džina, postupati, šta će na zemlji činiti. Međutim, s druge strane rekoh, Allah jeste odredio, ali nije ruke svezao. Allah jeste odredio, ali čovjeku prepustio da sam sebe svrstava na kojoj će strani biti, šta će to od njega i na ovome prolaznome svijetu se desiti, a na onome budućem tek šta je sam za sebe odabrao kao posljedicu, to će imati. U tom kontekstu nama je znano i često smo čuli kur'anski ajet u kome Allah Dželešanu kaže: ja ni ljude ni džine nisam ni rečeg drugog stvorio nego da bi me obožavali. Ovo obožavanje uzvišenog Allaha Dželešanu jeste jedino što Allah Dželešanu traži od svojih robova, a to je da tokom svoga života potvrde da imaju gospodara kojeg žele da vjeruju i kojem žele da se pokoravaju. Zašto na koncu? Da bi im uzvišeni Allah Dželešanu dao blagodati ovoga svijeta. Jer bez tog pokoravanja Allahu Dželešanu čovjek čini sebi nepravdu, čini drugome nepravdu, čini zlo na zemlji na kojoj je trenutno, na kojoj trenutno biva. I zbog toga kao posljedicu samo na onom budućem svijetu on ima ono što je i zaslužio. Dok sa druge strane čovjeku je dakle dato u mogućnost da sam sebi određuje šta će i kako činiti. I zbog toga svako od nas treba o svome životnome putu dobro razmisliti. Svakoga od nas Allah Dželešanu je stvorio da budemo ili dobri ili loši. Ali ja i ti smo ti koji biramo hoćemo li biti dobri ili ćemo biti loši. Svakoga od nas je Allah stvorio da budemo vjernici ili nevjernici. Samo ja i ti zabiremo u svome slučaju hoćemo li biti vjernici i Allahu se pokoravati ili bit ćemo nevjernici i nećemo to činiti. Svako od nas dakle bira stranu, ali svako od nas samim time bira i posljedicu. Zato gospodar svih svjetova kaže, opominjući ljude, u kur'anskom ajetu koji sam citirao na početku hutbe, mi smo za džehennem mnoge džine i ljude stvorili. Oni imaju srca, ali njima ništa ne prihvataju. Oni oči imaju, ali njima ništa ne vide. Oni uši imaju, ali njima ne slušaju. Oni su poput stoke. Ne, oni su i gori od stoke. Oni su zaista nemali. Uzvišen je Allah kroz ovaj kur'anski ajet opominje nas. Allah nam je dao predispoziciju. Allah je dao okolnosti da imamo
i srce koje može spoznati šta je ispravno, šta nije, šta je dobro, šta je loše. To i srce samo može, veoma su često islamski mislioci o tome govorili, i da nije Božje riječi kao putokaza, čovjek bi mogao spoznati, svako vidi ovih dana koja je normalna, šta je dobro, šta je loše. I to je tako uvijek. Ko ima to srce da ono nije zagađeno, da ono nije otrovano. Ali neki imaju to srce, ali jednostavno njime ništa dobro ne prihvate, već samo izopačeno na svijetu u sebe gledaju. Isto tako, Allah je dao i druga osjetila. Čovjek i vidi i čuje, ali kao da niti vidi, niti čuje. Tako se ponaša. Tako se ponaša isprem onoga što čemu ga Allah Dželešanu poziva, ali općenito prema životu. I svako vidi šta je dobro. I svako od nas zna šta je dobro, ali neće da ne čini. Ja često pomislim, i kad govorimo o nekim temama, dugo je insan već tu sa ljudima i nekima stvarima, čini se da više zube insan istupi govoreći. Kad bi insan sad naopako okrenuo situaciju, ljude počeo pozivati u zlo, svi bi ljudi čini se prihvatili zlo. Šta je to u čovjekovom kodu koji nije ispravan? Šta je to kod nas ljudi? Zašto smo takvi? Svi znamo da ne valja, a uporno to se da. Ne valja ni na dunjalku, ne valja, posljedice neće valjati na mjeru. Međutim, uporno i ja i mi. Svi mi. Nikako da odustanemo od onoga što nije dobro, što ne valja. Što ne samo da možemo da kažemo da je grije, nego je loše ono. Pogoršava ti život ovoga svijeta, pogoršava drugima život ovoga svijeta. Zato je na svakome od nas, draga moja braća i sestra, malo presaberimo se. Od učenika koji je u školi treba da presabere, ako je svjesna već sebe, da presabere sebe, želi da bude loš učenik u dobro. Dakle, od vas, evo, vidite, u nekim početnim fazama odabira odgovornosti, svrštavaš sam sebe, hoćeš da budeš dobar učenik, hoćeš loš da budeš učenik. I sam se to određuješ. Niko, nikakav sistem, ni školski, ni ovaj, ni onaj, ne može te prisiliti da budeš loš učenik ako ti hoćeš da budeš dobar. Ne može. Ti ćeš biti dobar. Ali sam to odabiraš. Imaš roditelja. Svako od nas. Ili smo imali ili imamo i dalje. Možeš da odabereš da budeš dijete koje sluša i koje je dobro prema svome roditelju. A isto tako da odabereš da budeš neposlušan. Da budeš dženevnjem svome roditelju. I ti si to odabrao. Nije tebe, dragi Allah, stvorio da ti takav moraš da budeš. Ne. To što ti ćeš možda lanti nešto jezikom, što ćeš nešto uraditi korakom ili rukom, to si ti sam želio. I to je tvoje. To si ti sam odabrao. Pa živimo i radimo kako s jedne strane možemo da budemo dobri građani jedne zemlje. A to je širok pojem, kao što je širok pojem biti vjernik. O čemu smo na početku govorili. Tako možeš da budeš ili loš s druge strane građanin jednog društva. Možda budeš dobar ili loš komšija. Možeš da budeš dobar, čestit, odgovoran, častan radnik, a i da budeš nepošten radnik. Radnik koji niko ne bi poželio. To ti sam biraš. To ti niko ne nameće. Odnosno, draga moja braćo i sestre, niko nam ništa ne nameće. Ja i ti sami biramo, hoćemo li biti na strani onih pozitivnih ljudskih vrijednosti, odnosno u skupini Božjih stvorenja koje Allah stvorio i koja želi da budu dobra, ili ćemo biti s druge strane u skupini Allahovih ponovo stvorenja kojima je Allah sve predispozicije dao da budu dobri, a oni neće, nego hoće da budu loši. To je do mene, to je do nas. To nije ni do koga trećega, desetog. I to niko ne može da poremeti. Nikakav sistem. Mi smo imali sisteme u komunizma, imali smo sisteme kraljevina, imali smo monarhija, imperija, ovoga i onoga. Ni u jednom jedinom vremenu, pa ni u ovome današnjem, u kome čovjek se najliberalniji možda osjeća da može biti šta hoće, niko nije nikoga mogao prisiliti da bude što neće. Mogao ga je prisiljavati,
koncu morao činiti što bi ti drugi nalagao, što bi drugi od tebe tražio. Na kraju krajeva ono na što si bio primoran, ne bi za to ni odgovornost. Zato, draga moja braća i sestre, nema potrebe da o ovome više govorimo. Ima potrebe da razmislimo. Jesmo li ja i ti odabrali da budemo na strani dobrih Allahovih robova ili smo odabrali da budemo na strani loših? To je jedino pitanje. I samo jedan odgovor. Ili si na jednoj, ili si na drugoj strani. Šta želiš u konačnici, ja i ti, šta želimo da na koncu postignemo? Zato vas pozivam, razmislimo sami o sebi, jer, kako volim kazati, Allah je dao džennet, hvala mu, kada da Allah će dešati svakome od nas dostupni učini, ali je braćo dao i džennem, pa se bojimo. A džennem je tek ono boravište budućeg svijeta, kao što i džennem. Čuvajmo se jednoga, težimo ka drugome, zato što i dunjaluk je mjesto na kome Allah daje obrise tog dženneta i daje obrise džennema. Pa potrudimo se da budemo u svakom segmentu sa kojim se susrećemo mi od onih koji će odabirati da budu dobri. Jer takvi će na koncu nagrađeni svoga gospodara biti i vječnom dobrotom jer su dobri bili. Ja molim Allaha dželešanu da nas tim vrijednostima približi,